Dobrodošli poštovani gledatelji. Pet osoba je preminulo od posljedica COVID-19, rekordan broj zaraženih 1765 u posljednja 24 sata. Kurti prihvatanje izbjeglica iz Afganistana je pored humanitarnog i dio savezništva sa SAD-om. Prijavljene 32 političke stranke, jedna koalicija i 26 nezavisnih kandidata. Vi pratite vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. A Ministarstvo zdravlja je saopštilo da je u posljednja 24 sata na Kosovu preminulo 5 osoba od COVID-19. Njih 1765 je novo zaraženih od ukupno testiranih 9581 osoba. Inače, Ministarstvo je obavijestilo da će biti omogućena vakcinacija protiv koronavirusa za građane ispod 18 godina, odnosno osobe starije od 16 godina, dok će djeca u uzrastu od 12 do 15 godina primati vakcinu na osnovu zdravstvenih indikacija. Odluka je donijeta na osnovu činjenice da je imunizacija djece starije od 12 godina odobrena od strane Evropske agencije za lijekove i Američke agencije za hranu lijekova. Na Kosovu su do sada pravo na vakcinaciju imale samo osobe starije od 18 godina. Imunizacija građana Kosova je počela krajem marta, a vlada Kosova je ranije saopštila da do kraja godine planira da vakciniše oko 60% stanovništva. Do 16. avgusta prvu dozu vakcine je primilo preko 200.000 građana, a drugu oko 550.000. Inače, Kosovo u posljednje tri nedelje bilježi drastičan porast novoinficiranih koronavirusom. Odbor za vanjske poslove Američkog senata zahvalio je Kosovu i Albaniji na spremnosti da prihvate izbjeglice iz Afganistana, koji napuštaju svoju zemlju nakon što su talibani preuzeli vlast. Zahvalnost Kosovu je izrazio i američki ambasador Filip Kosnet, a premijer Kosova Albin Kurti je izjavio danas da je pitanje prihvatanja afganistanskih izbjeglica pored humanitarne solidarnosti i dio saveza sa Sjedinjenim Američkim Državama. Odbor je u objavi na Twitteru poručio da su Kosovo i Albanija među prijateljima koji su pristali da obezbijede privremeni smještaj za izbjeglice. U vrijeme previranja i haosa oko povlačenja SAD-a iz Afganistana, veoma smo zahvalni prijateljima poput Albanije i Kosova, koji su pristali da obezbede privremeni bezbedan smještaj za ugrožene Afganistance, uključujući one sa posebnim imigratskim vizama, poručili su iz Odbora za vanjske poslove Američkog senata. I američki ambasador na Kosovu Filip Kosnet se zahvalio Kosovu na gostoprimstvu Afganistancima. Kosnet je putem objave na Twitteru rekao da Kosovo još jednom demonstrira i liderstvo na globalnoj sceni. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio je danas o pitanju stanovanja izbjeglica iz Afganistana na Kosovu. Kurti je rekao da je osim aspekta solidarnosti, njihov smještaj i dimenzija saveza i partnerstva sa Sjedinjenim Američkim Državama. Nadamo se najboljem za narod Afganistana, izjavio je premijer dodajući kako se vlada Kosova već mjesec dana bavi pitanjem izbjeglica iz Afganistana i da su za to formirani timovi u saradnji sa američkim vlastima tokom obilaska kosovske energetske korporacije KEK. Inače, grupa od 250 Afganistanaca koji su svoju zemlju napustili nakon što su talibani preuzeli vlast stići će u Albaniju u toku ove sedmice. A riječ je o prevodiocima i saradnicima različitih nivoa američkih struktura u Afganistanu, koji će biti izmješteni sa svojim porodicama i pristizat će u nekoliko grupa. A za organizaciju prijema i smještaja zadužen je jedan od članova kabineta premijera Edija Rame. Stojimo u potpunosti za svoje odluke o povlačenju američkih trupa iz Afganistana, rekao je predsjednik Joe Biden u obraćanju naciji sinoć, izražavajući tugu zbog činjenica sa kojima se sada suočavamo, ali kako je naveo, ne žali zbog njegove odluke da okonča američko ratovanje u Afganistanu. Talibani su napredovali, brže nego što smo očekivali, naveo je predsjednik SAD-a Joseph Biden, dodajući da bliži kraj afganistanske vlade samo pokazuje da je njegov izbor da okonča rat bio ispravan. Amerikanci ne mogu i ne treba da umiru i da se bore u ratu u kojem Afganistanci nisu spremni da se bori sami za sebe, kazao je Biden, podsjećajući da je afganistanska vojska imala 300.000 ljudi, više nego mnogo članice NATO-a, i da im je dato svako oružje, pružena podrška iz vazduha, isplićivanje njihove zarade i svaka šansa, ali nije im dat motiv za borbu. Predsjednik Biden je rekao da će radije da primi kritike oko posljedica američkog povlačenja nego da ostavi tu odluku drugom predsjedniku i da je ta odluka da napusti Afganistan dobra odluka za Ameriku. 20-godišnja misija je
nije imala cilj izgradnju nacije ili stvaranje jedinstvene centralne demokratije, već da spriječi teroristički napad na američkom tlu, naveo je Biden upozoravajući Talibane da se ne miješaju u američku evakuaciju u Afganistanu i zaprijetio razornom silom ako bude potrebno. 32 političke stranke, jedna koalicija i 26 nezavisnih kandidata prijavilo se za predstojeće lokalne izbore, zakazane za 17. oktobar, izjavio je glasnogovornik CIK-a Valjmir Eljezi. Prijave će biti predate nadležnim institucijama na verifikaciju do 1. septembra, kada ističe krajnji rok, saopštio je Lezi, pojašnjavajući kako su tokom dvomjesečnog perioda u Kancelariju za registraciju i verifikaciju političkih prijavljeno 94 politička subjekta, 32 političke stranke, jedna koalicija, 35 građanskih inicijativa i 26 nezavisnih kandidata. Ukupan broj kandidata koji predstavljaju političke subjekte je 4922, a od toga su 165 kandidata za gradonačelnike i 4757 za skupštinu opštine. Prema operativnom planu koji je odobrio CIK, cijeli proces slanja prijave institucijama za provjeru kandidata bit će završen do 23. avgusta, a odgovor je od istih do 24. avgusta. Rok za izvlačenje je 8. septembra. Požari na području Mostara, Jablanice i Stoca i dalje su aktivni, a sa druge strane, zbog blokade rada predsjedništva Bosne i Hercegovine od strane Milorada Dodika, izašla je na vidjelo neefikasnost vlasti u djelovanju čak i u slučaju elementarnih nepogoda. Ali kako prenose agencije, posljednja vijest jeste da je trenutno baš u predjelu Hercegovine počela da pada kiša. Svega par stotina metara iznad jednog jablaničkog restorana bukti jaki plamen, koji se dodatno pojača kada padne mrak, a sa dolaskom noći raste i strah da se vatra ne spusti ka ugostiteljskom objektu koji u jeku sezone zapošljava 30 radnika. Tinja od jednog bukne velika vatra, ono valjda najviđe na suvo, ono plamen kada benzin baciš, znaš, pospije se i onaj... Baš je ono neugodno kao u filmu, baš strašno, baš strašno. Strahuju mještani Donje Jablanice, iza kojih je teška, besana noć. Uspjeli smo zaustaviti, znači, ovaj požar koji je i dalje aktivan, ali uspjeli smo ga zaustaviti, znači, da ide prema naseljenom selu Donja Jablanica. Znači, grupa lovaca koja se odazvala da bi nam kasnije pristigla u pomoć civilna zaštita. Napor i hrabrost koju svakodnevno pokazuju i volonteri i mještani koji gase požar u nehumanim uslovima na nepristupačnom terenu, doslovno prevazilazi granice ljudskih mogućnosti. Vatrogasci i volonteri cijelu sezonu požara na terenu su svaki dan. Tad vas vodi neka jača ta sila koja ne pita ni za umor, ni za bilo što. Nemoguće je sjediti skrštenih ruka i gledati samo a da nešto ne poduzme, što je tako neka reakcija u tijelu se desi, ja ne znam to da objasnim. Nusret Biliban je već nekoliko desetljeća traga sa istinom i sudbinom svoga oca Mustafe, koji je aprila 1945. godine streljan u baru kada je, kako navode poznavaoci ove tematike, od ruku partizana stradalo nekoliko hiljada Albanaca, među njima i 40-ak Bošnjaka sa Kosova. Neumorni hroničar barskog masakra koji se desio prije više od 76 godina, Nusret Bilibani Šenturk, živi u Turskoj. U Egejskom gradu Fetije, 1500 km od mjesta njegovog rođenja, iako zdravstveno slab, početkom avgusta je sa djecom došao u svoj zavičaj, u Donje Ljubinje, kojeg je napustio 1977. godine. Ovaj 75-godišnjak nikada nije prestao da traga za istinom o sudbini njegovog oca Mustafe i još 10 mladića iz ovog sela, kojih je bez ikakve krivice aprila 1945. godine vojska 10. Crnogorske partizanske brigade strijeljala u baru. Među njima je stradalo nekoliko hiljada Albanaca i 40-ak Bošnjaka prizanske regije. Sa prijateljima i rodbinom rado obiđe spomen obilježje žrtvama barskog masakra. Ja mislim sa veštim ljudima koji rade na realnosti barskog slučaja, ne na neprijateljski, nego na realnosti, da se reši sa dobronamernih Crnogoraca, da prihvate i obeleže masovne grobnice, da nam kažu tu je, da znamo. Da li crnogorska vlast zna nešto o ovom? Crnogorska vlast je upozorena od strane poslanika Mehmeta Barbija da se rasvesti ovaj slučaj, da ne bi im platili njihovi unuci ovo. Ako se ne rasvesti, mogu da plate.
on je upozorio na sedmicu. Vi ste pomenuli pripremi razgovora da bi bilo interesantno možda i organizirati neki simpozijum, neku konferenciju. Uvek nastojim da svi koji ste radili na ovu temu, da se skupite za jedno rešenje da se nađe. Da znamo gde su koske. Na grd način ubijeni, pobacani, a ne znamo koske gde se. I hoću da zataje. A moja okolina pa od straha hoće da zataji. Jer radi lijep, njegov brat radi tamo u baru. Će smeta njima tamo. Je li to realno da će stvarno nekome smetati ako se traži istinu? Nije realno. Jer mi 70 godina te ljude nisu se vratili kući. Nije realno. Ti posao možda nađeš gdje god hoćeš, ali ja osa ne mogu da nađem. U baru je. I taj bar, da ga proglasat za bar, ako neće da kažu gdje su grobnice, bar je grobnica Albanaca i muslimana sa Kosova. Masovna grobnica. I genocidni bar. To je mene, da se proglasi. Oni su 50 godina nisu davali pristup novinarima, istraživačima, da uđu u tu okolinu bara. Nisu davali. Milicija je stavno čuvala tu tajnu. Kako vi živite sa ovom, da kažem, tragičnom istinom, recimo, vezano za vašeg oca i za još neke sugrađane koji su stradali, a bilo ih je 50-ak iz Župe? Kako živite daleko od svog zavičaja tamo u Fetijama, gde ste? Nikako. Misliš da si se udalio od unutrašnjeg problema, ali on je tu. On je tu. On je sa tobom otišao tamo. I moraš da se vraćaš gde je polazna tačka. Gde je polazna tačka? Kosovo, Crna Gora. A ovaj drugi način nema. Na Kosovo od sutra nestabilno vrijeme, moguće nepogode. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, maksimalna dnevna temperatura 28, minimalna 11 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.